Mi u programu u narednim minutima predstavit ćemo jedno zanimljivo takmičenje i govoriti o jednom takmičenju koje je prošlo. Gošća programa Beograd je dobro jutro je Mina Mastilović. Mina, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, dakle, najavljujemo Viminacijum Open Water, drugo izdanje, da predstavimo našim gledalcima ovo takmičenje. Tako je, to je trka na otvorenim vodama. Pliva se u Kostolcu od restorana Dunavski Dragulj do termoelektrane i nazad. To je najduža disciplina, 3,3 km. Također postoji i kraća verzija za one koji su malo manje spremni, 1,1 km. Ovoga puta na programu su i dečija trka od 200 metara, također i trka za osobe sa hendikepom isto u 200 metara. Sad, dakle, plivanje na otvorenom, je li tako? Pliva se u Dunavu? Da, to je rukavac Dunava, tako da je, da kažemo, malo mirnije i malo lakše nego da je na samom Dunavu. Naši gledalci će vidjeti sada i kadrove, dakle, sa, ovo je prvo najavni spot, je li tako? Da. I Kej Dunava, Dragulj, dakle, 20. juna trka, s tim što postoji mogućnost i da se pomeri za koji dan, o tome ćemo nešto kasnije. Računamo sad da će stvarno 20. biti, start u 10 sati i 3,3 km ili 1,1 za najmlađe 200 metara, plivanje u ovom rukavcu Dunava. Zbog čega je specifična ova trka i uopšte plivanje na otvorenom? Pa specifično je baš zbog toga što se ne održava u bazenu. Ovo je, da kažemo, disciplina koja u svijetu je sad sve popularnija. Kod nas tek, mislim da joj vreme dolazi. Pa specifično je zbog toga što, eto, moramo da uzmemo u obzir i te prirodne elemente. Dunav koji ima svoj tok, također i vetar, ali mislim da to daje posebnu draž ovim trkama. Nedavno je otvorena, možemo reći, sezona plivanja na otvorenom, jednom također trkom na 3 km. Tako je, to je najraniji početak sezone u Srbiji do sada. To je bio neoviminacijum svim, zato što se odvijao, to jest takmičari su imali neopranska odela. Trka je bila 9. maja, što je dosta rano i temperature su bile stvarno niske, ali trka je bila savršeno organizovana, mislim da su svi bili prezadovoljni. Temperatura vode je bila oko 14 stepeni, ako se ne varam tada, dakle hladno, ali ta odela su pomagala, je li tako, takmičenje? Da. Temperatura tela je regulisana dodatno pomoću tih odela zbog tog specifičnog materijala, neopranskog. Zanimljivo je to da su pobednici trka i u muškoj i u ženskoj kategoriji taj dan plivali bez neopranskih odela. A možda im je bilo lakše onda? Pa možda. Prijavljivanje dalje je moguće za trku koja će se najvjerojatnije održati 20. Tako je, preko sajta trka.rs. Prijave su i dalje otvorene, također prijave će biti moguće i na licu mesta. Dakle, trka.rs i tu ćete naći, dakle, Viminacijum Open Water 2. Koje su kategorije i kako je organizovana sama trka? Pa kategorije su, naravno, odvojene su muška i ženska kategorija i također podeljeni su po uzrasnim kategorijama. S obzirom da je to plivanje na otvorenim vodama, ima dosta starijih takmičara, tako da postoje kategorije i od 30 plus godina, što je dodatni motiv da se prijavi što više ljudi, čak i oni koji se plivanjem bave rekreativno. Vidimo i da je krizni štab ublažio mere, tako da su dozvoljene i okupljanja na otvorenom, takmičenja, sportske manifestacije, tako da nema zaista prepreka. Da, to su najnovije vesti, tako da se nadam da će to omogućiti dolazak još većeg broja plivača. Sve više plivača na otvorenom kod nas. Kako se razvija taj sport? Pa ja iskreno mislim da ide nekom uzlaznom putanjom. Za sada to ide malo sporije, prosto zato što plivači u Srbiji nisu upoznati sa disciplinama na otvorenom i što nisu imali mogućnosti da se mnogo takmiče. Mislim da je dobra stvar što, evo, pre nekoliko mjeseci održano je državno prvenstvo na 5 km u bazenu, ali to je dobar način da se plivači upute u te, da kažemo, daljinske discipline. Koliko je teško preplivati 3,3 km? Teško je trčati, a kamoli plivati u vodi, jel? Pa ako pitate mene, to je, da kažemo, jedna od lakših disciplina, da.
Mislim da ta sama priroda i to okruženje pomaže takmičarima da lakše savladaju distancu. Zato što nekako drugačije, nije monotono, sve nekako brže prođe kada ste na polju, pa tako i tih 3 kilometra, pogotovo što se pliva, da kažemo, kružno, pliva se do termoelektrane, tamo se okreće i onda se pliva nazad, to nekako prekrati vreme. Tri Swim klub je organizator. Tako je. Tri Swim klub je organizator. Također moram da spomenem da su sponzori ovogodišnje trke Swiss Lion, Tesla voda i DM obezbeđenje koje će biti na licu mesta da osigura bezbednost takmičara. Također veliki značaj ima spasilaštvo na vodi koje će obezbeđivati trku, odnosno plivače tokom cijele trke i onih najkraćih i ove duže. Plivači na vašim takmičenjima zaista imaju prelep ambijent, je li tako? I lakše im je da plivaju kada imaju divno okruženje. Jeste. Sam Dunavski Dragulj, restoran gdje je start trke, je jedno predivno mesto. Prosto je i doživljaj doći tu da trku odgledate i da, ne znam, ručate ili samo šetate, zaista je predivno. I još jedna lepa stvar što se tiče samog okruženja je što je plivačima omogućeno da obiđu Viminacijum, jer uprava Viminacijuma je također dala podršku za organizaciju ove trke. Dakle, svi učesnici, odnosno gosti specijalni trke moći da obiđu Viminaciju. Ja bih još jednom, dakle, samo da napomenemo da postoji mogućnost i da dođe do kratkog odlaganja ove trke. Još uvijek nije doneta konačna odluka zbog toga što je Dunav naneo dosta drvene građe, je li tako, u Pa da, to su jednostavno neke stvari koje su, da kažemo, prirodne, zato što je trka na otvorenom. Iz tih nekih tehničkih razloga se to razmatra. Naravno, svi takmičari će biti obavešteni o tačnom datumu trke. Za sada, eto... Evo, ja upravo sam dobio poruku od Aleksandra, glavnog organizatora trke, da će takmičenje biti pomereno sa nedelje 20. juna na subotu 26. jun. Eto, sjajno. Iz tehničkih razloga koje smo spomenuli, je potrebno da se pripremi staza kojom plivaju takmičari, da bude bezbedna, je li tako, da nema podvodnih prepreka. Pa s obzirom da je to, da, rukavac, voda je plića i uža je staza, to su neke stvari koje, da kažemo, se lako i rešavaju, ali verovatno organizatori su odlučili da je malo bezbednije da se trka održi 26. Dakle, subota 26. jun je novi termin i imate vremena dovoljno da se prijavite putem sistema, putem sajta www.trka.rs i tu ćete naći link prema takmičenju Viminacijum Open Water 2. Za kraj, koliko takmičara, Mina, očekujete i veliki broj je već prijavljeno, tako već sada znamo, iako ima rok dokle da još nekoliko dana, s obzirom će se trka održati 26. Pa da, s obzirom da je rok za prijave sada produžen i da je već veliki broj takmičara na spisku, ja iskreno očekujem da će biti preko 100 takmičara. To je sjajno i zaista velika atrakcija nas očekuje 26. juna. Očekuje se lepo vreme, čuli smo vreli talas, tako da će biti zaista prijatno svim takmičarima na Viminaciju Open Water. Sigurno. Hvala puno na gostovanju i hvala vama na pozivu. Kratka pauza.